Tradiciju po kojoj u trećem mjesecu godine mladima približa pozorišnu umjetnost u Centru za kulturu nastavili su i ovog marta. Kako smo čuli, 6 decenija postojanja kulturne ustanove dodatno ih obavezuje da roditeljima ponude kvalitetne predstave, a dobra posjeta prilikom igranja basna i senki Kragujevačkog pozorišta pokazatelj je da su na pravom putu. Ono što je što nismo očekivali je dogodilo se da su se učiteljice iz mnogih naših škola same organizovale i dovele svoju decu. Povratna informacija je naravno da su vrlo zadovoljni tom predstavom i uopšte o ovim našim ciklusima i to nas naravno ohrabruje da nastavimo dalje. S obzirom da je 8. mart tačan termin kada je osnovan Dom kulture i da je tada 60. rođendan, mi smo odlučili da napravimo nismo se odlučili da napravimo akademiju kao što to obično bude slučaj, nego smo se odlučili da sa 3 vezana programa obeležimo taj naš jubilej. 7. marta s početkom u 18 časova održat će se predstava Ružno pače Kruševačkog pozorišta i to je poklon predstava za sve naše mališane, to je lutkarska predstava, još jedna forma koju naši najmlađi sugrađani rado gledaju. 8. marta, dakle na dan jubileja, bit će odigrana predstava Perikle Šabačkog pozorišta. Inače, predstava Perikle je već nekoliko godina na njihovom repertoaru i to je jedna od njihovih najboljih predstava. Ona je pobedila na mnogim festivalima, ne samo u našoj zemlji, već i u regionu. Zaista jedna topla, lepa komedija, dostojna jednog ovakvog jubileja. I 9. marta bit će odigrana po drugi put predstava Zato što te se plašim, zapravo to je projekat napravljen u cilju prevencije nasilja. Ovu predstavu poklonit ćemo učenicima 8. razreda svih valjevskih škola, ona će biti odigrana u 2 termina, u 12 i u 14 časova, uključit ćemo i seoske škole, naravno. Lukićeva je naglasila zadovoljstvo zbog dobre povratne reakcije mališana koji su prethodnog vikenda boravili u Centru za kulturu. Uzrast je za predstave koje organizujemo subotom, a ovi naši ciklusi se organizuju subotom, uglavnom u 12 časova, sad ponekad bude, evo imali smo predstave, jedna je bila u 13, jedna u 18, sam termin se menja. Uglavnom su nas inicirali roditelji koji dovode svoju ipak malu decu, znači neki predškolski uzrast, ali upravo ovo što već treći put sada ponavljam, da su učiteljice iskazale želju da dovode svoju decu, nas navodi na to da dovodimo i predstave koje pokrivaju i tu ciljnu grupu. U tom smislu se menja, znači nisu samo preškolci, uključila su se i školska deca i takve predstave i doma. Inicijativa učiteljica da same približe deci pozorišne predstave i dovedu ih subotom još jedan je dokaz dobre saradnje Centra za kulturu sa prosvetnim ustanovama. Prošle godine, pred kraj 2019. napravili smo jedan zajednički sastanak sa direktorima škola i tu smo razgovarali ne samo o pozorišnim predstavama, već uopšte kako zajednički da unapredimo tu saradnju i kako zajednički da delujemo. Svi smo se složili da bez obzira što dobro sarađujemo, tu naravno ima prostora i odlučili smo da ponudili smo im praktično takođe jedan mali pilot projekat da mi iz centra, urednici programa, posetimo svaku školu. Ciljna grupa nam je, ovoga puta će nam biti viši razredi, znači učenici od 5. do 8. razreda, i da pokušamo da čujemo šta oni uopšte misle o kulturi. To je ono, recimo, prvi korak ka konkretnom unapređenju, jer ta ciljna grupa je, čini mi se, nekako malo zapostavljena. Razlozi su krajnje jednostavni, oni nisu ni deca, a nisu ni odrasli. Za njih postoji i u literaturi, kad biraju pesme, recimo za takmičenje recitatora, prosto malo tih sadržaja, malo predstava se i pravi za tu ciljnu grupu. S tim u vezi planirali smo jedan festival koji će se verovatno dogoditi krajem oktobra ili početkom novembra, upravo za tu ciljnu grupu. Tako da u tom smislu je ta saradnja, očekujem da će dati vrlo konkretne rezultate.
Dečija pozorišna zima bit će završena 21. marta predstavom Lazarevačkog Puls teatra Uplakana Katarina, koju je najmlađa publika već imala priliku da pogleda u okviru Tešnjanskih večeri.